Zbog prijetećeg maila koji je stigao na adrese više institucija koji navodno potpisuje ekstremistička organizacija Muška država, čiji je osnivač Vladislav Podznjakov, a gdje se prijeti dizanjem u vazduh crnogorskih škola, nekoliko obrazovnih ustanova iz Podgorice je evakuisano. Prvobitno je prekinuta nastava u osnovnoj školi Marko Miljadov u Bijelom Polju, gdje je policija utvrdila da je dojava o bombi koja je uznemirila mještane bila lažna. Naravno, kao i svaki zabrinuti građanin, a prevashodno kao roditelj, naravno sam bila zabrinuta da je to ipak nešto što se rijetko dešava i ne treba da se dešava, pogotovo u jednoj vaspitno-obrazovnoj instituciji kao što je škola. Prijetiću poruku primila je vlada koja je o tome obavistila nadležne organe. Isto je uradio glavni grad i pozvao bezbjednosne institucije na hitnu reakciju. Eventualna institucionalna neaktivnost u sličnim incidentima ohrabruje subjekte koji izazivaju nestabilnost da nastave sa ovim i sličnim tipom hibridnih prijetnji i nasrtaja na Crnu Goru umjesto da budu neutralizovani na jedan od zakonom predviđenih načina. Iz uprave policije saopštili su da su mailovi poslati sa domena čiji su serveri u inostranstvu te da rade na identifikaciji počinilaca. Upoznata su i nadležna tužilaštva te se sprovode policijsko-tužilačke aktivnosti radi utvrđivanja okolnosti upućenih prijetnji, prvenstveno zbog otklanjanja eventualne neposredne i ozbiljne opasnosti po ljude i imovinu, ali i radi otkrivanja i rasvjetljavanja krivičnih dijela u odnosu na poruke, uključujući i krivično dijelo lažno prijavljivanje. Državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Zoran Miljanić tvrdi da je bezbjednosna situacija stabilna, da ne treba širiti paniku, te da nadležni rade svoj posao. Da ne treba podlijegati nikakvim pritiscima, panici, nesigurnosti. Očekujemo da će doći u nekom narednom periodu do nekih rezultata, mada se radi o ozbiljnom, da kažem, cyber kriminalu, tako da nije ni malo jednostavno doći brzo do rezultata. Stručnjak za bezbjednost i bivši policijski kriminolog iz Hrvatske Željko Cvrtila smatra da ove prijetnje ne treba podcjenjivati. Može se to gledati kao vrsta nekakvog specijalnog, odnosno hibridnog ratovanja u kontekstu zbivanja između Rusije i Ukrajine, ali mogu biti i neke druge verzije događaja. Za sada imamo dosta malo podataka da bismo mogli nešto više zaključivati. Zbog aktuelnih dešavanja, predsjednik Odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević najavio je hitno zakazivanje sjednice odbora.